Do nove godine ostalo je još nepunih mjesec dana, a najmlađi Staropazovčani zajedno sa svojim roditeljima i vaspitačima u vrtiću odlučili su da ulepšaju ove praznike i deci iz socijalno ugroženih porodica i slabijeg materijalnog stanja i time pokažu humanost na delu. Puno slatkiša i jedna igračka koji nemaju babu i dedu, mamu, tatu, oni ništa nemaju od igračaka. Šta sve ima u paketiću? Slatkiše, igračke i... Za koga su ti paketići? Za decu koje nemaju ništa. Akciju Jedan paketić mnogo ljubavi pokrenuo je Staropazovački Crveni krst u saradnji sa predškolskom ustanovom Poletarac kako bi Deda Mraz za novu godinu zakucao i na vrata dece iz spomenutih kategorija. Sve je ovo organizovano povodom naše akcije koja se svake godine pred novu godinu organizuje, to je Jedan paketić mnoge ljubavi. Ove godine smo evo dogovorili se sa klincima i klincezama iz Boletarca da spakujemo paketiće koji jesu mali, simbolični, ali zaista onako sa pažnjom za decu korisnike narodne kuhinje. U Crvenom krstu u Staroj Pazovi očekuju da će se akciji, kao i prethodnih godina, priključiti i privrednici sa teritorije ove opštine i time slediti primjer najmlađih. Zahvaljujući humanosti koju su pokazali deca koja se nalaze pored mene, još oko 150 dece korisnika narodne kuhinje pred novu godinu biće obradovano.